Kur'anom uzdignuta omladina Kur'ana. Evo još ova tim. Kad Allah govori o omladini Kur'anu, innam fitjetun aminu rabbi, mladići, devojke, molim vas. Kaže Allah u Kur'anu, oni su vrijeme, mladići koji su Allaha vjerovali. I nekad razmišljam, imam jednog baba koji se Allahu vratio u smislu vjere prije 20 godina. I sjećam se kad mi je pričao, sve sam kad je u sebi ostavio. I sjela, jalko, kafani, blud, i do droge sam hvala bio došao. Kad je samo me Allah iz toga izvukao. I kad priča o tome, kaje se za taj svoj život i suze su močile. A onda kaže, tako mi Allaha, tako sam sad sretan, sa spoznajem. Sad kad bi Allah trebao da krenem, ja imam nadu svoga gospodara. Osjetim da mi Allah prosao, nadam se svoga gospodara, molim za njegovu milost. I ga razmišljam, subhanala, sešta tog takvog mladića. Allah dao da onako lijep, naočit, zgodan bio, uspješan bio. Mladost u njemu buja, snaga u njemu sa svih strana, izazovi na sve strane. A on kaže, ja neću to, hoću Allah, hoću namaz. Pa znate li koliko je to kod gospodara svih svijetu? Kad mlad insan dođe, Allah na sve padne. Kad kaže, ma šta će mi ta kladionica, šta će mi ta kafana? Hoću da učim, da studiram, da naučim zanat, da se oženim, da formiram porodicu, da imam zdravu, stabilnu sutra porodicu, da imam dijete koje ću da usmjeravam, da pomognem svome gradu, da svi sretni budu. A ne da mi prođe 30-40 godina života, u čemu? U grijehu, u alkoholu, u kladionici, ni u čemu. Ni porodice, ni prijatelja, ni oslovca u svome životu. Takvi Kur'ana budu uzdignuti. Primjer opet iz Kur'ana. Innehu fitjetun aminu bi rabbi. Kako da budemo ovakvi? Posebno mladi ljudi. Kaže, oni su bili mladići koji su vjerovali u Allaha. Pa kaže Allah, vozidnamo huda i mi smo im, kaže, povećali uput. I gledajte sad, evo recepta kur'ansku. Warabatna ala kulubihim. Sad se ti kolebaš, možda ne klanjaš redom, možda si u nekom grijehu, razmišljaš kako da se okreneš istini. Kako da budem Kur'anom uzdignut, subhanallah, Allah ti kaže. Kaže, pa mi smo srca njihova učvrstili. Warabatna ala kulubihim, srca svojim učvrstili. Pastor, if qamu faqam. Kada su ustali i rekli, gospodar naš je Allah. Nisu samo rekli, nego su ustali. Šta to znači? Aktivnost, djelovanje, akcija, koristan da budiš. Da kažeš, efendija, šta mogu da pomognem? Hajde da pomognemo svome imamu. Hajde da pomognemo svojoj zajednici, da pomognemo svome mežicu. Šta da uradimo? Šta treba da uradimo? Da počistimo, da organiziramo, da starimo nešto odnesemo. Da smo dio rješenja tu, da imamo aktivnosti neke, da od nas inicijativa krene. Želimo da omladina muslimani magleja da budu primjer onima koji nisu na namazu. To je omladina koja je Kur'anom uzdignuta. Šta je potrebno, mladići, djevojke? Akcija. Bez akcije, bez dijela, bez inicijative ne možeš Kur'anom uzdignut biti. Ne možeš biti u svojoj osobi čitav život, čitavu sedmicu, mjesec, scrollati po telefonu i govoriti kako da se promijeni nešto. Nego izađeš među ljude, uđeš u džemat i družiš, te razgovaraš i pomažeš na putu dobra. To je omladina koja Kur'anom bude uzdignuta.